Zadovoljstvo mi je što imam tu čast i priliku da i kao domaćin, ali i jedan od kandidata na listi za Bošnjačko nacionalno vijeće, odnosno na listi Bošnjačko jedinstvo, da vas sve ovako džemative poselamim, da vam se zahvalim što ste došli da čujete naš program, da nas podržite, posebno u ovom vremenu kada svi žele da su Bošnjaci, da zastupaju bošnjačke interese. Posebno bih se zahvalio predsjedniku opštine Tutin, gospodinu Salihu Hotu sa saradnicima, kao i kandidatima za vijećnike na ovim izborima, našoj braći iz Novog Pazara i kandidatima ispred opštine Tutin. Kada je riječ o nastojećim izborima, o našem planu i programu, mi se ovom narodu predstavljamo pune tri decenije. Od kako je osnovano Bošnjačko nacionalno vijeće, jedino ova opcija, odnosno jedino SDA je imalo hrabrosti da uđe u taj poduhvat, da prije svega osnuje Bošnjačko nacionalno vijeće, a kasnije i izbori sve ono što danas imamo i sve ono što nam donekle pokušavaju ovih dana da prisvoje. SDA Sandžaka je uspjelo da za ovaj narod obezbijedi i zastavu, i himnu, i obilježavanje blagdana nas Bošnjaka, kao i uvođenje celokupne nastave na bosanskom jeziku, pa smo ponosni što možemo u našim školama da čitamo i Hasanaginicu, i Omera i Merimu, a ne da nam nameću da se čita samo Gorski vijenac i da, recimo, naša djeca mogu s ponosom da čitaju o Hasanu, Huseinu ili kome već, a ne samo da se spominju Marko ili ko već. Vidjeli ste da su na ovim izborima prijavilo 5 lista. Interesovanje nikad veće kao do sad. Predizborna trka isto dosta zanimljiva, jaka. Pa sam se smijao, pitaju što niste ranije obznanili ovaj skup ovdje u Ribariću. Prosto sam se bojao da ako kažemo da neće slučajno Rasim Ljajić doći ovdje da se čeka, jer ovih dana je baš prisutan po Ribariću. Gdje sretne dva čovjeka, njemu merak da se slika malo da iskoristi to. I večeras prvo što sam povireo jeste da nas ne čeka ovdje da on ponudi nešto. Međutim, kao i što mu je to prva izborna kampanja za vijeće, jer do sad njega to faktički nije ni interesovalo. Imali ste situaciju 2014. godine kada su bili izbori, da je sam on izjavio neka se Sulejman i Muamer rahmeti odmere ko je veći Bošnjak. Dakle, nije bitno uopšte bilo. Međutim, sad svi vidite šta je čiji nijet i šta je čija namjera. On se u ovu trku, valjda sad se popisao kao Bošnjak na zadnjem ovom popisu i odlučio da eto mogao bi ja da budem u tom vijeću da učestvujem. Dakle, imamo tu situaciju da je direktno iz Beograda došlo da mora da se uključi, jer svjesni ste da svih ovih godina od kako je Aleksandar Vučić na vlasti, jedina riječ iz Sandžaka protiv njega koja se čuje jeste baš iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća. A pošto je video koliko daleko se čuje, pa čak i do Brisela kada su izvještaji Evropske komisije, onda je Aleksandar Vučić uključio svoje koalicione partnere da se uključe u ovu trku, da i taj posljednji beden i odraz časti nas Bošnjaka predaju njemu ili na korišćenje ili pod kiriju da mu izdaju i da čovjek jednostavno ono što je, hajde, može da prođe, to kažite, ono što ne može, učutite kao i što do sad čute. Međutim, mi ovdje ponosni. Niko od vas mislim da nije ucijenjen kao što rade to ostale političke grupacije, odnosno liste za ovo vijeće, da ucijenjuju građane raznim
stvarima, odnosno oni koji su upošteni da moraju da dođu, pa smo imali projuče situaciju da ljudi koji rade u domu zdravlja, svaki onaj koji nije došao na njihov skup u Tutinu, da je sutra dan došao na raport kod direktora bolnice, zbog čega, šta, kako, jer valjda nisu bili zadovoljni tim skupom, e onda on sve njih pozvao po jednog i jednog sa ucjenom da će izgubiti posao ili šta već. Mi smo ovdje da branimo dostojanstvo i tih ljudi. Nudimo im slobodu, dakle da razmišljaju svojom glavom, da ih nije strah ni od koga. Bošnjačko vijeće sve ove godine bilo garant da stoji i iza institucije koja njeguje te bošnjačke vrijednosti, ali i iza pojedinca kome je nepravda učinjena. Na nama je, svaki put navodimo da su nam ovi izbori ključni, da su veoma bitni, međutim, ovi stvarno jesu takvi. Dakle, na nama je, hoćemo ostati ponosni, hoćemo dati legitimitet ljudima koji su godinama krčili taj neki putić koji je bio kao staza pešačka, a sad, Boga mi, kad je došlo malo šire, da te se dalo prostora da može da se ostvari što više za nas Bošnjake, sad hoće svi da se trkaju tim putem. Na nama je, dakle, hoćemo li i dalje tako ponosno koraštati, hoćemo li biti ponosni na naše predstavnike, u ovom slučaju u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kao i što smo ponosni na naše predstavnike u Beogradu. Svi se ponosimo i kada oni izađu i govore, kažemo, je čuste šta im rekoše. Jednostavno, ono što je stvarno stanje, što je činjenica, a ne da okrećemo glavu ili da se sramimo, kao što smo imali situacija prije 2 godine, kada su naša braća u Sandžaku masovno gubili svoje živote tokom pandemije, i onda dođe jedan ministar zdravlja, premijerka, građani ogorčeni, pogotovo oni koji su izgubili svoje najmilije, jednostavno će da postave pitanje, da stave do znanja da ne funkcioniše zdravstvo kako ovdje u Sandžaku, tako u cijeloj Srbiji, ali imate ministra koji priđe, više ne mote za Boži hatar, došli mi ovi iz Beograda. Ili ste imali situaciju u Priboju, kada je policija pjevala četničke pesme, kada su se pisali grafiti, i onda dođe predsjednik države da smiruje situaciju, i ima građana Priboja koji žele da iznesu svoje, da kažem, probleme, svakodnevica sa kojom se susreću, nepravda prema Bošnjacima. Nama je ovdje mnogo lako da budemo Bošnjaci, jer nas je 98% možda na ovom popisu. Međutim, u Priboju je dosta teško biti Bošnjak. Ali ljudi žele da sačuvaju svoje dostojanstvo, i onda se javi jedan efendija da mu kaže sa kakvim se sve nepravdama susreće, kako u državnim, tako u svim strukturama gdje Srbi gazduju, pa imamo jednog muftiju koji kaže, skrati, nema loše zbog njih. Dakle, na nama je to da biramo. Hoćemo se sramiti tih takvih poteza ili ćemo jednostavno od meraka slušati naše ljude što kažu ono što jeste, ono što nam treba. Ova lista, ovi ljudi koju predvodi naš brat Fuad Bačićanin, zasigurno imaju i znanja, i zvanja, i poštovanja kod naroda. Da sve te probleme sa kojima se susrećemo maksimalno zastupaju, odnosno da iznesu i da se izbore za sve ono za što smo zacrtali, da zaokružimo taj neki svoj proces. Lista Bošnjačko jedinstvo, kako nosi naziv, mi to jedinstvo forsiramo uvijek i na svakom mjestu. Odnosno, želimo da smo jedinstveni kako na lokalu, tako i u parlamentu, sad i u ovom slučaju, jer čitam neke naslove, kaže, Mađari imaju jednu listu, Bošnjaci imaju 5. Mađare uzeo pod svoje i njima je sve potaman. I onda su, hajde, tu jednu listu, čisto da ima to vijeće Mađara, dok nama sigurno nije riješeno ni jedna trećina onog što nam kao narodu pripada. Prije svega želimo da smo ravnopravni državljani ove zemlje, odnosno ove države, da nismo nacionalna manjina, već kao i svi, kao većinski narod u ovoj državi što je. Lista
koju je podržao svojim imenom i prezimenom dr. Sulejman Ugljanin, je ona, dakle, koja je sve ovo što danas, ove blagodati imamo, izborila. Ovi izbori nisu ni lokalni izbori, pa da nas kritikujete, niste mi uradili osvjetljenje ovdje ili niste posuli ili asfaltirali ovu ulicu. Ovi izbori su iznad svega toga. Ovi izbori su, kao što sam rekao, za sve one koji su nacionalno osvješćeni, mnogo važni i bitni za opstanak i ostanak nas Bošnjaka na ovim prostorima. Međutim, kao i što sam rekao, ostale liste, ko sve što im je prvo i dalje vode šoder politiku, pa ovih dana Rasim ovdje najavljuje i stadione i ne znam šta, već tačno ko da se pojavio sa nekim čarobnim štapićem, iđe koga šta bolite, te mu treba, on samo tim štapićem rešava im probleme svima. Nemojte da dozvolite da vas ostali obmane, da vas zavaraju, već jednostavno glasajte one koji su za sve ove godine bili tu za Bošnjake i izborili sve ono što danas imamo. Osvrnuo bih se samo, odužio sam, možda prepustio bih mikrofon našim musafirima, večerašnjim govornicima, ali eto još na ovu drugu opciju, odnosno listu koja želi da oslobodi vijeće. Da ga oslobodi od nas Bošnjaka pa da ga preda Beogradu, ili da ga oslobodi kao što oslobađaju oni svoje institucije. Pa ste svjesni, gdje god oni gazduju i glavni su, bilo da su to vakufi, kuhinje, srednje škole, vrtići, oni oslobode na taj način što oslobode radna mjesta, ali dovedu amidžiće, dajidžiće, tetke, sestre, čak i nosioc liste nije smio da bude iz neke druge porodice, već jednostavno dajidžina čerka Muamera Zukorlića. Ako će na taj način da nam oslobađaju, nema potrebe, jer Bošnjaško nacionalno vijeće za Bošnjake je bilo slobodno svih ovih 30 godina i ako Bog da, ostaće slobodno i narednih 100 godina. Sada bih zamolio predsjednika Saliha Hota da vam se obrati sa par riječi. Bujno predsjedniče. Poštovane dame i gospodo, poštovani kandidati vijećnici, poštovani prisutni, meni je zaista veliko zadovoljstvo da sam danas ovdje sa vama, upravo večeras. Ja nisam kandidat za vijećnika u sljedećem sazivu, jesam do sada, ali sam i tekako zainteresovan da ova opcija i ovo vijeće pobijedi. Ova opcija je dobila podršku stranke Demokratske akcije Sandžaka zbog toga što ima najbolji program, zbog toga što ima najbolje kandidate i zbog toga što su jednostavno najkvalitetniji ljudi. U tom smislu ja pozivam sve vas da i ovo prije izbora iskoristimo maksimalno vrijeme da kažemo svojim porodicama, svojim komšijama, svojim svojtama da se svi angažujemo i ako Bog da 13. novembra da ubedljivo pobjedimo. Ja ne bih da oduzimam vrijeme kandidatima, ali još jednom hoću da istaknem da naši kandidati ili kandidati liste Bošnjačko jedinstvo, da su ljudi koji su najviše moguće karaktera, da su ljudi koji u tim oblastima najviše znaju, da su ljudi sa najvećim mogućim titulama. U tom smislu,
treba tim ljudima i dati poverenje. Još jednom želim da vas sve pozovem i da glasate ovu listu, jer na čijoj listi stoji i koju predvodi dr. Sulejman Ugljanin, to je garancija da je to nešto pravo. Imamo i prvog na listi našoj, čovjek Fuad Bačićanin, doktor nauka, koji će znati i uspjeti da okupi tu ekipu i da pravo vodi ovo vijeće. Još jednom da vas poselamim i da vas pozovem na svu ozbiljnost i rad, kako u ovaj pripremni period, tako i da se angažujemo na dan izbora i da apsolutno pobedimo. Hvala vam puno. Zahvaljujem se predsjedniku Salihu. A sad bih pozvao Kenana Hota, kandidata za vijećnika liste Bošnjaško jedinstvo. On je ujedno i predsjednik ogranka SDA u Tutinu. Da vam se sa par riječi obrati, predsjedniče Bujno. Poštovani naši sugrađani, braći i sestre, eselamu alejkum. Prije svega želim da se zahvalim što ste večeras u ovom broju došli, da se vidimo još jednom i mi zaista večeras nema potrebe da držimo neke velike govore. Došli smo da se vidimo ovako kao prijatelji, kao komšije, kao neko ko zajedno radi punih 30 i više godina na ideji bošnjačkog jedinstva. Davnih 90. godina, kada je osnovana stranka demokratske akcije u Sandžaku, odnosno u Srbiji, svi smo bili za taj pokret. Svi smo stali uz Sulejmana Ugljanina, našeg lidera, koji je stao ispred srpskog tadašnjeg režima, koji je progonio naš narod sa ovih prostora. Svi smo rekli da treba da se oslobodimo jednog zla koje se zove Slobodan Milošević. Taj isti Slobodan Milošević je kroz svoje delovanje tokom godina dok je bila još Savezna Republika Jugoslavija rekao da bedem odbrane od islama treba da je Srbija. I žao mi je što su mnogi zaboravili takve riječi takvog zločinca. Danas, posle 30 godina, mnogi oni koji su bili sa nama su otišli svojim putem. Ne svojim putem, nego tuđim putem. Otišli su za svojim ličnim interesima, oformili neke nove partije, neke nove građanske inicijative itd. kako bi umanjili snagu našeg delovanja na ovim prostorima. Nije tako davno bilo, kako su moji prethodnici rekli, da su ovi danas koji stoje na ovim drugim listama gazili po zastave, bošnjačke zastave, kada su ignorisali bošnjačku himnu, kada su se ismejavali, kada smo održali jedna hrabra učiteljica bošnjakina prvi čas bosanskog jezika u Leskovi. Danas, drago mi je što su se pomalo povratili. Drago mi je što priznaju i bošnjačku zastavu, i himnu, i grb, i što slave naše blagdane. Drago mi je što većina njihovih dece pohađa na bosanskom jeziku. Već 17.000 mlade dece danas uči bosanski jezik i to je zaista za ponos. Ali mi nije drago kada posle 30 godina hoće da preuzmu ono što smo radili mi 30 godina. Da preuzmu jednostavno kao da se ništa nije desilo. Sada slave i našu himnu i grb i ponosno po njima nose zastavu po Sandžaku, vode kampanju sa tom zastavom.
i misle da su završili tu priču. Kao što reče moj prethodnik, neki su se tek sad izjasnili da su Bošnjaci. Tek su se sad setili da su Bošnjaci. Ali su u Republičkom parlamentu i u vladi Republike Srbije rekli da je Aćif Efendija zločinac i za mnoge naše druge velikane. Meni je žao što se sad prave veći Bošnjaci od svih nas. Meni je žao što Rasim Ljajić na pitanje prije neki dan ovde nije znao da se desio zločin u Starčeviću. I meni je žao što oni koji idu za njima misle da su oni na pravom putu i da oni mogu da zastupaju interese Bošnjaka na ovim prostorima. To je žalostna priča. Kao što smo čuli, lista Bošnjačko jedinstvo je pod rednim brojem 3. Iza te liste je stao dr. Sulejman Ugljanin, naša partija koja se bori, kao što sam rekao, 30 godina za prava Bošnjaka na ovim prostorima. Mi ne tražimo ništa, ono što ne pripada svakom građaninu Republike Srbije. Mi tražimo od aktuelne vlasti, od aktuelnog režima, da ispoštuje svoj ustav i zakone koje su pisali. Prosto u tom ustavu kaže se da određene teritorijalne jedinice, regije, mogu da se organizuju u autonomne pokrajine. Međutim, aktuelni režim je to zloupotrebio i svakodnevno zloupotrebljava kao našu nameru da hoćemo da vršimo neku secesiju Republike Srbije. Mi živimo u Srbiji, mi smo građani ove države, lojalni građani i mi jesmo, i Srbija jeste naša država, to niko ne osporava. Ali tražimo makar minimum da nas poštuju onako kako poštuju neke druge nacionalne manjine i onako kako poštuju svoj sopstveni narod. Prije 124 godine smo imali status naroda, danas nemamo. Žao mi je što nismo napredovali. Raspadom bivše Jugoslavije, odcepljenjem kasnije Crne Gore, Sandžak je ostao nigdje. Nerešen status, nismo više narod, jesmo manjina i to pravo pokušavaju da nam i dalje uzurpiraju. Nacionalni sastav u državnim institucijama nije dobar, odnosno ignoriše se. Pa evo, videli ste skoro ovaj nesretni ministar Vulin, rekao da nije birao po nacionalnoj strukturi, već po sposobnosti, po fizičkoj sposobnosti kandidate za izbor tamo u vatrogasnoj stanici. To po njemu ispade da nijedan Bošnjak nije sposoban da bude vatrogasac. Žalosno je, ponizno i trebali bi da plačemo. Koliko je nažalostno. I tako nam je u svim institucijama. I mi moramo da dignemo glas, moramo da se borimo za naša prava, moramo da kažemo ko smo, šta smo i šta želimo. Mi smo to rekli i nema potrebe da se više opredeljujemo. Mi smo se opredelili 90. godina kad smo osnovali stranku demokratske akcije u Srbiji. Danas kontinuitetom nastavljamo da tražimo i ostvarujemo prava Bošnjaka na ovim prostorima. Naša prava ne smije niko da uzurpira. Naša prava neće doneti ove druge liste, posebno ove dve liste. Njihov zadatak je vrlo jasan, vrlo decidan, da se uzme Bošnjačko nacionalno vijeće, da imaju većinu u njemu i da zajedno tu snagu Bošnjačkog jedinstva odnesu negde tamo u Beograd za ta njihova potkusurivanja. Zar mislite da je njima stalo do Bošnjaka? Zar mislite da neko hoće da se bavi ovako teškim poslom od njih? Naravno da neće. Briga njih za bosanski jezik. Briga njih, pola njih neće da slavi dan zastave. Ali je dobar mehanizam da u Beogradu trguju sa tim. Ono što mi ne prepoznajemo u trenutku i mislimo da su ove kampanje, ovih svih partija koje stoje iza
iza svojih lista, da su to neki opšti izbori, da se borimo za neke puteve, vodovode, kanalizacije, ne znam, čujem da je obećao neki ovaj stadion ovde na jezeru, da pravi, znači nisu to ti izbori, ovo su izbori da li ćemo da nastavimo kontinuitetom ili ćemo da predamo Bošnjačko nacionalno vijeće koje će polako, ali sigurno da skrene sa ovog puta kojeg smo mi trasirali. Polako, ali sigurno. U Republici Srbiji ima 23 nacionalne manjine, samo se dve nacionalne manjine bore za svoja prava. To su Bošnjaci i Albanci. Sve druge nacionalne manjine su tobože namirene. Dali su im televizije na nacionalnoj frekvenciji, dali su im sve što su tražili. I oni su mirni, živi se ne čuju. Samo su Bošnjaci i Albanci problem u ovoj državi. I to ne treba da krijemo, ne treba da to stavljamo pod tepih. Imamo toliko hrabrosti da kažemo ovoj državi ne možete ovako više. I nemamo problem da kažemo to. Kao što naši predstavnici u parlamentu to kažu, kao što kaže i uvek tako priča naš lider, trebamo svi pojedinačno kod svojih kuća, komšija, prijatelja, u kahu, kako god na svadbu, na mevlud, da pričamo ovu priču. I da kažemo ljudima šta je suština ovoga, zašto se borimo. To je negde ono o čemu treba da razgovaramo. I znam, evo, napomenuo je Vahid malo prije, znam da vas meštane Ribarića muče mnogobrojni problemi, infrastrukturni i neki drugi. Zaista nije vrijeme danas da pričamo o tome. Želimo da u narednom periodu, posle ovih izbora, da vidimo koliko smo jaki, da osnovimo, odnosno formiramo Bošnjačko nacionalno vijeće, da krenemo, odnosno da se vratimo opet kod vas, da pričamo o tekućim problemima. Znamo da imate dosta problema, ali takođe znate da smo u prethodnom periodu uradili u mesnom centru Ribariće mnoge, mnoge infrastrukturne projekte. Svi zajedno smo gradili. Nije niko sam. Ali iza toga je stajala partija, iza toga je stajala lokalna uprava, iza toga su stajali vaši predstavnici u lokalnoj upravi, s kojima smo, Boga mi, često imali malo i svađe, što kažu, koliko su nas navaljivali i pritiskali da radimo na ovom prostoru infrastrukturne projekte. Uspeli smo u velikoj meri, znate da je pandemija naišla, da su tu svi projekti već i stali, ali ja očekujem već u 23. godini, drugoj polovini, na 24. godinu da ćemo opet da pokrenemo jedan ciklus jednog dobrog razvoja ovog kraja i da završimo sve te tekuće probleme, projekte i da nastavimo da vladamo novim prostorima. Žalosno je i bit će žalosno ukoliko posle 30 godina prepustimo sve ono što smo gradili nekom da dođe nagotovo da zasedne i da ignoriše sve ono što smo mi radili. Vidjeli ste da i ove velike projekte kao što je put Novi Pazar, Tutin, trafostanica, autoput, gasovod i tako dalje pokušavaju da prisvaje ovim izborima, ovom kampanjom, ali neka, mi smo tu iza ovih svih velikih dela, naravno Tutinu, znate da stoji naš lider, kad kažem Tutinu, rahmetli Šemsudin Kučević, koji je ostavio dubok trag. Koji je ostavio dubok trag u izgradnji naše opštine Tutin, odnosno naše infrastrukture, naših dobrih međuljudskih odnosa. Ja verujem da koliko je bio živ i vladao Tutinom zajedno sa nama, da je u svačiju kuću ušao, kod svakoga je došao, svakoga je obišao i mi smo zaista ponosni na njega. I ja vas molim da na ovim izborima imamo sve ove činjenice koje smo rekli u vidu, da iskoristimo ovaj period od nekih 5-6 dana, da upišemo one koji nisu upisane, da upišemo oni koji su napunili 18 godina, a 2700 njih na teritoriji opštine Tutin, da na izborima
izađemo dostojanstveno, znamo za šta se borimo, da pobedimo. Vi u Ribariću ovde, mesnom centru i okolnim selima, svakako ste uvijek bili ponos ove partije, uvijek ste bili najbolji, najjači, najorganizovaniji, što kažu, i uvijek smo imali dobre, dobre rezultate. Naravno i sa drugih terena smo imali uvijek dobre rezultate, ali svakako je važno da svi vi, svi mi shvatimo ozbiljno ovog posla. Ne bih više da držim što rekli jedan naš ders, da vam se zahvalim još jednom i ako Bog da da 13. novembra uveče proslavimo još jednu pobedu stranke Demokratske akcije i liste Bošnjačko jedinstvo. Hvala vam. Zahvaljujem se predsjedniku Kenanu. Prije nego dam riječ našem nosiocu liste Bošnjačko jedinstvo, iskoristio bih prisustvo ovdje vijećnika na našoj listi da vam ih predstavim i da ih zamolim da nam se pridruže ovdje na Bini. Sa nama su večeras direktorica predškolske ustanove Habiba Stovčević sa Baheta Mušina, diplomirani vaspitač. Profesor razredne nastave i direktorica osnovne škole Vuk Karadžić sa Bahet Sadeta Masuković. Profesorica bosanskog jezika i zamjenik direktora Sibela Hočić. Uvijek kažem za prava i sprovođenje tog zakona za nas Bošnjake bit će zadužen naš brat Muamer Mavrić po zanimanju diplomirani pravnik. Sa nama je večeras i Rešat Ugljanin, master ekonom, pa bih zamolio i njega komisafirati da nam se pridruži. Za predsjednika Kenana Hota ste čuli da je također diplomirani, odnosno master ekonom. I sada bih pozvao prvog na listi, među jednakim, doktora nauka Fuada Bačićanina, da vam se obrati. Budu. Esselamu alaikum. Hvala puno na ovoj lijepoj najavi. Bošnjačko nacionalno vijeće je, kao što znamo svi, ali ovih večer i ovih dana, nekoliko dana, mi ono što znamo, prislišavamo se da napomenemo sebe i da napomenemo sve one sa kojima se srećemo, koje ćemo sretati, sa kojima ćemo provoditi vrijeme do nedjelje 13. novembra, na sve ono što je bitno za nas kao nacionalnu zajednicu, što je bitno za Bošnjake i što će biti bitno i presudno da 13. novembra izađemo i svi zajedno i zaokružimo broj 3, Bošnjačko jedinstvo. Bošnjačko nacionalno vijeće je osnovano 11. maja 1991. godine. Šta je tad bio zadatak vijeća? Tad je bio zadatak vijeća da sačuvamo žive glave, da se sačuva omladina. I ovih dana to spominjemo. Kad sinoć smo o tome pričali, pa rekao kad i ja i drugi, kad spomenemo da je 91. i 2. i 3. naša omladina umjesto da ide u ratove otišla na školovanje i te generacije, i ja sam jedan iz te generacije, 90. do 91. 5. 6. 7. kad smo završavali srednje škole i umjesto da našalju u Bosnu, da našalju u Hrvatsku, da ratujemo za srpsku vojsku, daleko bilo, da budemo živi zid, preko ovog Bošnjačkog nacionalnog vijeća je omladina poslata, posebno muška omladina, poslata na školovanje, a ne u rat. I sad kad o tome pričamo, to nam toliko bude nešto ono, spomenemo i nije to, ko da to nije nešto mnogo bitno.
Ko da to nije toliko veliko. Juče kad to spomenuo, ili prekjuče, jedan mi reče, pa ti ne bi bio da si bio u radu, ti nam se sad ne bi mogao obratiti. Da nisi otišao na školovanje u Turskoj. Što? Zato što, Allah da sačuva. Bog zna koliko generacija bi se uništilo da nije bilo tad svijesti da se bošnjačka omladina sačuva. Koliko bi omladine naše tad poginulo i koliko novih generacija i nove djece se ne bi rodilo. To je sigurna činjenica jer znamo šta se dešavalo u okruženju. Znamo šta je bilo u Bosni, znamo šta je bilo na Kosovu. I taj period od 1991. godine, kad je osnovano Bošnjačko nacionalno vijeće 11. maja, sve do 2000. godine, do takozvanih tih demokratskih promjena koje su bile sve, samo nisu bile demokratske, ali do obaranja režima Slobodana Miloševića, jedan je bio zadatak Bošnjačkog nacionalnog vijeća, temeljni zadatak, tad je radilo u ilegali, nije bilo legalno, a za državne organe, ali za nas jeste, i većina Bošnjaka, nisu ga svi Bošnjaci ni tad podržavali, i malo je tad oni što su bili u Juli, u SPS, oni su sad u ove druge stranke i danas podržavaju druge stranke. Šta je posao Bošnjačkog nacionalnog vijeća poslije tih demokratskih promjena bio? Bila su identitarna pitanja. Pa danas kad kažemo isto mi imamo zastavu, imamo to, to hoće sad da ne minimiziraju, kao da to nije ništa, ono mi ostvarili za, pa dobro, ima li šta drugo. Pa ratovi su vođeni, drugi su ratove vodili. Ginuli, generacije i generacije ginuli da dobiju svoju zastavu. Mudrim radom i mudrom politikom Bošnjačkog nacionalnog vijeća, na temelju kojeg su formirani, usvojeni zakoni u ovoj zemlji i formirani svi nacionalni savjeti po principu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, jer je jedino ono postojalo. Kako je ono organizovano, zakon je tako napravljen. Da se i ostali nacionalni savjeti u ovoj zemlji organizuju, danas imamo 23 kako čusimo. Dobili smo zastavu, a znamo šta znači zastava. Ovdje ima i Efendija ovdje iza mene, koji se duše ne bavi tim poslom, on je to završio, ali završio poslije i druge fakultete, pa zna šta znači zastava, šta znači bajrak i šta znači da neko podigne tu zastavu svoju. Mi smo je podizali od 11. maja 1991. godine, podižemo, i nismo se bojali, ali šta znači da je podižemo i da je nosimo ponosno i da je kačimo na sve naše institucije. Znamo šta to znači i ovo Bošnjačko nacionalno vijeće je to izborilo. Temelj identiteta svakog naroda, ne naš, nego svakog naroda je jezik. Koji narod nema jezik, on je nestao. Mnogi narodi su nestali na zemaljskoj kugli. Koji nisu imali jezik, oni su nestali. Koji nisu sačuvali svoj jezik, nestali. Romi, iako nemaju svoju zemlju, čuvaju svoj jezik. A neko, ovi ovdje komšije naše, hoće da nam ugase jezik. Ne postoji. Ne postoji bosanski jezik, a prvi rečnik na ovim prostorima napisan rečnik bosanskog jezika. Bosansko-turski rečnik. Tako se zove. Prije 4 vijeka. Uspjeli smo da organizujemo obrazovanje na bosanskom jeziku. Cijel ciklus da se zatvori, od preškolskog do četvrte godine srednjeg obrazovanja. I sva naše djeca su na bosanskom, svi ovdje. I mi zbog toga o tome lako pričamo. Jer znamo ko smo, znamo šta smo radili u prošlosti i ne stidimo se ni malo, naprotiv, ponosimo se onima što smo radili. Znamo što radimo sad i ponosimo se ovime što radimo i znamo budućnost, šta ćemo da radimo, ko bude živ. Ali znamo, zacrtali smo put, pripremamo za svoju omladinu, svoju djecu, put, trasiran, jedan, nema nekad lijevo, nekad desno, jedan put.
I zbog toga mi potpuno slobodno i rasterećeno o ovome govorimo. Pričamo jer smo to mi. Mi nemamo drugi život. Mi nismo u Pazaru, u Tutinu, u Ribariću, u Bačici, u Sjenici, Bošnjaci. Kad odemo tamo prema Raški, pa malo prevrnemo jezik, pa malo nije više bijelo nego belo, pa malo... Ne, mi smo Bošnjaci i ovdje, i u Skupštini Srbije, i u Raški, i u Kraljevu, i u Kragujevcu, i u Bosni, i u Turskoj, i na Kosovu, gdje god odemo, mi smo Bošnjaci, sandžački Bošnjaci, autohtoni ovdje, odavde, nije odakle nismo došli. To je to, mi smo ovdje rođeni, naši se rađali ovdje i ovdje planiramo da opstanemo. I niđe nećemo da idemo. To pojedinačno što da je po neku u Nemačku da zaradi pare, to je skroz drugo. To je tu ljudi da rade i tu su, porodice su im ovdje. Vratit će se ako Bog da. To je put bio našeg prosperiteta, našeg razvoja. Mi drugi, mi ni na koga nismo imali da se oslonimo. Ni na državu, ni na državne organe, ni nikog. Sem Allaha Đelešanuhu mi nemamo. Pa to je to, to je ono što nam treba. Ništa van toga. I mi, to smo što smo, ponosno ustanemo, ponosno legnemo, što se sastavimo sa jastukom, zaspemo, nema da se prevrćemo, šta će mi sutra reći ova, šta će mi sutra reći ona, da ja ne uradi ovo krivo, da ja... Jer mi radimo to jedno što radimo, radimo, nemamo paralelan život, nemamo dva identiteta, jedan za... Kod nas, jedan za Beograd, nemamo, jedan za Skupštinu Srbije, jedan za vladu, nemamo, to je ta, to smo, što smo svuda, potpuno isti i svuda potpuno isto nastupamo. Mene je i Srpske akademije nauka i umetnosti zahtjev stigao da napišem rad. O Mevludu našem. Vahid možda zna, pričali smo kad je objavio. I to mi, koji ne priznaje, zvanično su rekli da ne priznaju bosanski jezik. Kad smo tražili redakciju na bosanskom jeziku. Uputili se na dopis da je to jedan od, ne akademija, nego iz televizije, ali uz konsultacije sa akademijom, ne znam, posebnim odjeljenjem, sa još nekim kojim institucijama su rekli da je to nije zaseban jezik, nego jezik određenog stanovništva na teritoriji Srbije. A tad su mi napisali rad može biti objavljen na srpskom jeziku, ćiriličnim pismom ili jezicima naroda bivše Jugoslavije, pa onda piše bosanski jezik, hrvatski jezik, latinično pismo ili bosanski jezik, latiničnim pismom. Tad su ga priznavali. Kad im zatreba, priznaju. Jer oni znaju da je to istina, ali imaju ove svoje Bošnjake sa kojima lako manipulišu, kojima je pred izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, znaju za bosanski jezik, znaju za zastavu, znaju za ovo sve, što prođu izbori ponovo, poslije ne moraju više da znaju. Imali smo jučer u vijeću konferenciju za štampu i nakon konferencije smo seli sa predsjednice vijeća i malo, seli smo malo sa novinarima, ugasili kamere i jedna novinarka, kaže, pa zar nije vaš, ovim riječima, zar nije vaš najveći uspjeh to što se sad i ove liste kandiduju za izbore za vijeće? Oni koje do prije nekoliko godina to uopšte nije zanimalo, zar nije to vaš najveći uspjeh? I to treba da ističete kao najveći uspjeh. Oni sad hoće da su Bošnjaci, hoće da govore bosanski, hoće da podižu zastavu, a znamo, ja ne vjerujem da nema ovdje insana kome makar nije ofašan auto zbog zastavice. A o lomljenju šoferševni, o paljenju kuća, o paljenju kola, o bacanju bombi, o... svi mi to znamo da se dešavalo. I znamo da je jedan razlog bio zbog toga. Tome, jedan jedini, što smo Bošnjaci, ponosni, slobodni, znamo ko smo, znamo šta smo, znamo svoj identitet i to je bio jedini razlog svih tih naših problema koje smo mi nosili.
ponosno nosili. Nek nam prave problem, mi smo to. I stvarno je uspjeh. Uspjeh je naš, svih nas, da i oni se sad kandiduju za vijeće. Da i oni sad pričaju o bosanskom jeziku, pa pričaju. Većini ili mnogima su djeca u nastavi na srpskom. Hajde upisao prije 2 godine, prije 3 godine, prije 5 godina, pa ono može da se kaže, dobro, tad mislio tako, promijenio je. Nego sad upisao jedan među prvima. Upisao dijete na nastavu na srpskom jeziku. Sad u septembar, prije znači mjesec dana. Ja mislim da je već tad znao da će da bude kandidat. Pa kaže mi jedan prijatelj ovdje, svi ga znate, kaže ja stojim pored njega, prozivaju mu dijete, ja vičem, ovo je srpski, kad on viče, ne mam, pa mi mene to ne interesuje, mi ovdje živimo u Srbiju, to je naš jezik. I kaže, uze dijete, izmeče se, ja stavim, ne mogu da verujem, evo ga na listi je sad. Šta se desilo u Prijepolju? 10 godina je bošnjačka nacionalna zastava zaslugama bošnjačkog nacionalnog vijeća i zaslugama ljudi koji vode vijeće, koji vode ovu ideju, nose ovu ideju od 11. maja 1991. godine i nisu poklekli, je nacionalna zastava na opštinskoj gradi u Prijepolju bila okačena i vihorila se pokraj državne zastave. I šta se desilo prije godinu i po? Odluku su donijeli da se skine zastava i nema zastave u Prijepolju. Iako u Prijepolju preko 50% Bošnjaka. Nema zastave, odbornici ulaze, članovi ti koji upravljaju u Prijepolje. Rukovodstvo ulazi u tu zgradu opštine i to im ne smeta. Jesam čuli kada je neko istakao to kao problem? Nikad. Nikad. A znamo da mogu da kažu, nema pa da vlast, e, hoćete da nam uzmete identitet, a hoćete da vas mi podržavamo. Ali ništa to nije to strašno, ništa to nije, skini zastavu. I sklonjena je zastava i danas zastavu u Prijepolju nema, ona se ne ističe na zvaničnim organima, lokalnim nema, ni državnim ni lokalnim. Jer su odluku donijeli, tako i sklonili zastavu. I oni su sad na listama. Znači li to da će nam skidati zastavi sa vijeća? Znači li to da će nam umanjivati bosanski jezik, nastavu na bosanskom? Zašto se bore? Mi na ovim izborima, to je sigurno i očigledno, imamo 2 liste. 2 liste. Jednu listu Bošnjačko jedinstvo i drugu ove 4. Mi imamo listu gdje smo, ovo mi je teško da govorim, zato što smo svi mi za tim čovjekom išli i davali mu podršku i radili za njega. I on bi imao ade da se našali, ne da se našali, nego da nađemo crnca da ovo radi. On će se slikat, a crnca da nađemo da ovo odradi. I svi smo mi bili crnci. I ta se sad kandiduje, ono ima i on listu. Neću uzeti oni 200-300 glasova. Ali se kandiduje i moj obraza da to uradi. Neću ostaviti, neću nikoga, trudim se nikoga da ne spominjem imenom. Ali, isključivi zadatak je na ovim izborima države, odnosno ovih ljudi, da preuzmu Bošnjačko nacionalno vijeće, da bi Vučić upravljao vijećem. Jer jedini nacionalni savjet, pored albanskog, koji ne upravlja ova država, je Bošnjačko nacionalno vijeće. Kaže nam
Kaže nam predsjednica vijeća, oni imaju stalne one koordinacije nacionalnih savjeta kojim predsjedava Ana Brnabić, premijerka. Kaže, u pauzama bi mi prilazili, svaki put se više to desilo, bez izuzetka, svaki put, iz drugih nacionalnih vijeća, u pauzama, ne smiju na glas da kažu, i viču, molimo te reci, ovim riječima, molimo te reci to i to i zatraži, treba nam to. A kaže, ja viče, pa reci sad na sastanak, kad se vratimo, red, mi ne smijemo. Mi ne znam kako ćemo, ne kažemo, kad naši su direktno u koaliciji sa... Biće Jasmina, pa neprijatno bi mi bilo kako, do čega su ljudi dovedeni. Da ne smije da kaže, imam taj i taj problem, ne smije da kaže, zatvoreno, nema medija. E, hoće i od našeg vijeća to da naprave. Hoće da pokušaju, a neće uspjeti. Mi to znamo da neće uspjeti. Nisu uspjeli do sad, neće ni u budući uspjeti, a posebno neće novim izborima. Svijest bošnjačkog naroda postoji i znamo da većina našeg naroda, osim onih koji su bili u juli u SPS 90. godina, kad su oni vodili politiku ubijanja svih nesrba, režim Slobodana Miloševića i Mire Marković, svi ostali su svjesni. Ko želi da uzme ovo vijeće i ko da ga upropasti, da sve ugasi, ko što su prije polju radili, skinuli zastavu, da polako umanjuju prava Bošnjaka i da se ne čuje u cijeloj ovoj zemlji jedini glas razuma, jedini glas razuma, jedino dakle se otvoreno kaže, to i to ne valja. E, potrebno je ta glas ugasiti. I svjesni su naši ljudi ko to hoće i ko hoće da podrži da Bošnjačko nacionalno vijeće nastavi da radi kontinuitetom koji radi, kojim radi od 11. maja 1991. godine. Mi smo lista kontinuiteta, mi smo lista nastavka rada na svemu onome na što smo radili od 1991. godine do danas. Mnogo je ostalo, kako rekoše i Mašo, i Sali, i Vahidi, mnogo je ostalo još toga da se uradi, mnogo se uradilo, u mnogo teškim uslovima, mnogo je još ostalo, ali ako Bog da, nastavit ćemo da radimo i sve ćemo ostvariti. Ispunit ćemo sve. Bošnjaci će ostati da budu ponosni, Bošnjačko nacionalno vijeće će ostati svjetla tačka i ako Bog da, tačka demokratizacije, ne Sandžaka, nego cijelog ovog društva. Jer će i drugi vidjeti da ako se jasno i otvoreno stane i kaže ne može ovako, mi imamo svoj put, da samo tako može da se uspije. Ne može kalkulacijama da se uspije. Ne može kalkulacijama da se uspije nikako. Završni skup Bošnjačke liste, Bošnjačkog jedinstva, liste Bošnjačko jedinstvo je 10. novembra u 6 sati u hali Pendik u Pazaru. Treba svi da se sakupimo, svi da dođemo sa porodicama, da pokažemo taj dan šta ih čeka 13. Ja se nadam da ćemo se vidjeti, ja se nadam da ćemo se družiti, ubeđen sam da ćemo pobediti, ubeđen sam da ćemo voditi svjetlu politiku, politiku koja neće biti ono što su oni pričali, da se izbaci politika iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća, a danas su i jedna i druga lista sa imenima stranaka stali da uđu u vijeće. A svi znate, godinama pričaju, vijeće ne treba da se bavi politikom, a hoće kao političke stranke da uđu u Bošnjačko nacionalno vijeće. Mi smo se svi odrekli svih stranačkih funkcija da bismo radili samo ove poslove i ništa drugo.
Ništa drugo. Vijećnici će raditi, oni koji budu upravljali vijećem, samo te poslove i ništa drugo. Nema da se bavi političkim organizacijama, nema da bude pod koalicioni problem da ima, da će ga neko ucijeniti, nema da bude da ima vladin problem. Nego će moći slobodno da radi, slobodno da odlučuje, u nedelju, ako Bog da, 13. da zajedno slavimo pobedu liste Bošnjačko jedinstvo i kontinuiteta rada Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Hvala vam. Zahvaljujem se nosiocu liste, doktoru Fuadu Bačićaninu. Meni na kraju ostaje da vam se još jednom zahvalim što ste večeras došli u ovolikom broju, da podržite Bošnjačko jedinstvo, da svima stavimo do znanja da Bošnjačko nacionalno vijeće ostaje ovdje u Sandžaku, da se neće seliti po Kirija po Beogradu i da eto napomenem još jednom da završni skup u Novom Pazaru će se održati u četvrtak, također od 18 časova u hali Pendik. Povedite vaše porodice da nas bude što više, da kao što reče Fuad, da već tog dana im stavimo do znanja da će lista Bošnjačko jedinstvo još jednom ponijeti apsolutnu pobjedu. Ali i da promuhabetim, ukoliko imate neke prijedloge, sugestije, da nam uputite, vrlo rado ćemo to i prihvatiti. Hvala vam puno. Esselamu alaikum.